Pozdrav svima, radimo mnogo ugao, zadatak za sedmi razred. Ako su poznata četiri ugla nekog petougla, 70 stepeni, 70 stepeni, 130 stepeni i 140 stepeni, odredi peti ugao. Dakle, mi imamo da je, ajde obeležit ćemo alfa 1 jednako 70 stepeni, alfa 2 jednako također 70 stepeni, alfa 3 130, alfa 4 140 stepeni i ostaje nam alfa 5, odnosno peti ugao pod znakom pitanja. Da bismo mogli da odredimo peti ugao, moramo da znamo koji je zbir svih unutrašnjih uglova jednog peto ugla. Za to ćemo tražiti SN, odnosno S5, pošto već znamo da je u pitanju peto ugao. Izračunava se tako što od N oduzmemo 2, pa sve to pomnožimo sa 180 stepeni. I dobit ću odavde da je S5 jednako, dakle N predstavlja broj stranica, pa ćemo imati 5 minus 2 puta 180 stepeni. I S5 je jednako 3 puta 180 stepeni, odnosno imam da je S5 jednako 540 stepeni. Dakle, dobili smo zbir svih unutrašnjih uglova, još samo da odredimo alfa 5. Alfa 5 će biti, dakle, kad od S5, odnosno od 540 stepeni, ukupan zbir, oduzmemo zbir svih ovih preostalih uglova. Dakle, imamo 70 plus 70 plus 130 i plus 140. I imat ću da je peti ugao jednak 540 stepeni minus, ovdje imamo 2 pa 2, 140 plus, ovdje će biti 270 i imat ću da je alfa 5 jednako 540 minus, ovdje imamo 410 stepeni i peti ugao će biti 130 stepeni. Dakle, peti ugao ovog petougla je 130 stepeni. Dakle, ono što vam je jedino trebalo jeste ukupan zbir svih unutrašnjih formula, svih unutrašnjih uglova, što izračunavamo formulom SN je jednako N minus 2 puta 180 stepeni. To je to, pozdrav!